Za razliku od opštini gradova u donjem toku Zapadne Morave, četiri opštine Arilje, Požega, Lučani i Gornji Milanovac i grad Čačak svojevremeno su zajedničkim finansijskim sredstvima izgradile sistem za vodosnabdevanje Rzav, koji ove opštine i grad Čačak snabdeva pijaćom vodom iz vodozahvata na Rzavu, jednoj od najčistijih reka u Srbiji. Međutim, činjenica da ovaj sistem još uvek nije završen, budući da nije izgrađena akumulacija Sračkovo koja bi omogućila stabilno snabdevanje vodom u kriznom letnjem periodu kada vodost Rzava i njegovih pritoka dostigne svoj minimum. Da čujemo da li je grad Čačak ima dovoljno količine vode i kakvog je ona kvaliteta. Što se tiče vodosnabdevanja grada Čačka, od 1993. godine mi smo deo regionalnog sistema Rzav. Sa regionalnog sistema Rzava vodosnabdevaju se Arilje, Lučani, Požega, Čačak i Gornji Milanovac. U okviru sistema Rzav, kao što sam već rekao, je grad Čačak, tako da, na primjer, konkretno, prošle godine sa sistema mi smo Rzav dobili, pričat ću u litrima sekundnih zato što je to mnogo lakše da se prate ti podaci, od ukupno 349 litara sekundnih koje je bilo potrebno za vodosnabdevanje grada Čačka, 278 je došlo sa sistema Rzav, a 71 je proizvodnja i distribucija sa našeg sopstvenog izvorišta. Sve ovo što vam pričam radi se u skladu sa vodnom dozvolom koju mi imamo do 2020. godine, odnosno vodosnabdevanje grada Čačka vrši se sa sistema Rzav i deo sa sopstvenog izvorišta. Kapacitet sopstvenog izvorišta, koji se sastoji od nekih 20 i nešto bunara na lokalitetu Parmenca i Beljine, je između 50 i 150 litara sekundnih, zavisno od toga da li je formirana akumulacija ili ne. Zimi, odnosno sada kada mi pričamo, nije potrebno toliko vode sa sopstvenog sistema, mi dobijamo dovoljnu količinu vode sa sistema Rzav i proizvodnja našeg sistema je 50 litara sekundnih. U letnjim mesecima, imajući u vidu da još uvek nije izgrađena akumulacija Svračkovo, na sistemu Rzav nekada nema dovoljno količine vode na vodozahvatu, jer taj vodozahvat je privremenog karaktera i taj vodozahvat nema veliku zapreminu vode, tako da je to privremeni vodozahvat koji se koristi maksimalno koliko može. U letnjim mesecima nema dovoljno količine vode nekada na sistemu Rzav, onda se formira akumulacija Parmenac i proizvodnja našeg sopstvenog sistema ide do 130-140 litara sekundnih. Odnosno, odgovor definitivno na vaše pitanje je da mi vodosnabdevamo nekih 85-90 hiljada ljudi, 34 hiljade potrošača, da imamo 1000 km vodovodne i kanalizacione mreže i da smo imali uredno vodosnabdevanje što se tiče količine vode i da nije bilo ni restrikcija, tako da se nadamo da će i sljedećih godina kao i ovih prethodnih godina biti uredno vodosnabdevanje kako sa sistema Rzav, tako i sa sopstvenog izvorišta. Kao i svake godine i za prošlu godinu, Zavod za javno zdravlje koji na osnovu ugovora radi uzorke i procenjuje kvalitet vode u gradu Čačku, dužan je da svoj izveštaj dostavi kako vodovodu Čačku, tako i našem osnivaču. I predamno se nalazi izveštaj o kontroli kvaliteta vode iz mreže gradskog vodovoda za 2016. godinu, što radimo i svih godina. Ja ću citirati samo 3-4 rečenice koje kažu da je na osnovu dobijenih rezultata laboratorijskih ispitivanja konstatovano sljedeće, da je fizičko-hemijska i mikrobiološka ispravnost konstatovana u svim ispitivanim uzorcima 100%, da su biološka ispitivanja vode tokom godine nisu dokazala prisustvo crevnih protozoa i helmitata i ovo je najvažnije njihov stav, Odeljenja za higijenu i humanu ekologiju koji kaže da se na osnovu iznetog može zaključiti da je tokom 2016. godine, naravno to se odnosi na 2017. godinu, voda u sistemu gradskog vodovoda u odnosu na ispitivane parametre odgovarala pravilniku o higijenskoj ispravnosti vode za piće. Ali, da bi ta voda bila ispravna za piće i da bi ovi rezultati bili, hvala Bogu, kao što ste vidjeli da su dobri, Zavod za javno zdravlje je konkretno u gradu Čačku uradio 857 uzoraka vode na fizičko-hemijske analize, 934 uzoraka na mikrobiološke analize, 9 uzoraka sa vode Morave, 20 uzoraka vode na biološke analize. Ali pored toga, vodovod Čačak ima svoju internu laboratoriju. Rezultati naše laboratorije ne mogu da se koriste
kao zvanični rezultati, to su rezultati zavoda, ali su naši rezultati, jer imamo izuzetno dobru laboratoriju, bitni, jer oni nama ukazuju ako gde šta treba da intervenišemo. Da bi mi imali ovaj dobar kvalitet vode, mi smo radili 9000 uzoraka vode, od čega 767 uzoraka vode sa izvorišta, 827 uzoraka i tako dalje, da ne nabrajam. Šta hoću da kažem? Svakoga dana vodovod Čačak sa svojom internom laboratorijom, koja je izuzetno opremljena, radi analizu vode na raznoraznim lokacijama i u slučaju eventualno nekog parametra koji bi nama nešto pokazao, mi radimo ispiranje tu gradske mreže, pranje rezervara, dezinfekciju rezervara. Ja sam malo pre zaboravio da kažem da je u našem sistemu vodosnabdevanja 44 rezervara u kome se nalazi gradska voda koju mi gazdujemo, da su svi rezervari pokriveni sa daljinskim nadzorom i upravljanjem i da mi te rezervare u skladu sa programom naše laboratorije i Zavoda za javno zdravlje svake godine radimo pranje, dezinfekciju i ispiranje. E to je uslovilo da, hvala Bogu, imamo ispravnu vodu. Urednog vodosnadevanja za ovih 5 opština nema dok ne bude završena akumulacija. Ona je uslov jer ona će imati ogromnu rezervu vode, tako da u letnjim mesecima kada nema dovoljno vode, moći će da se koristi iz akumulacije. Znači, zadnjih 7, 8, 9, 10 godina mi nismo imali restrikcije. Svake godine apelujemo da se racionalno koristi voda. Uvedena je blok tarifa da se ona nenamenski ne koristi po podsistemima, jer mi sada imamo 18 podsistema, to su u stvari sela, gde kada bi se ta voda nenamenski trošila, ne bi je bilo dovoljno. Ali, blok tarifa, savest naših građana koji moram da pohvalim, ipak korektno koriste tu vodu, angažovanje našeg sopstvenog izvorišta, angažovanje svih radnika vodovoda i naravno maksimalno angažovanje kolega sa sistema Rzavi omogućilo da zadnjih, ja mislim, 10 godina nismo imali problema sa količinom vode. Grad Čačak ima izgrađeno oko 400 km kanalizacione mreže i 14 fekalnih crpnih stanica. Nemaju postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, iako kao i ostali vodotokovi i sliv Zapadne Morave izložen zagađenjima organskog i neorganskog porekla. Vodovod Čačak, koji postoji od 55. godine, pored svoje osnovne delatnosti, koja je distribucija i proizvodnja vode za piće, između ostalog bavi se i održavanjem kanalizacione mreže. Naravno i vodovodne, ali i kanalizacione mreže. Mi u gradu Čačku imamo sa priključcima negde oko 400 km kanalizacione mreže, imamo 14 fekalnih crpnih stanica i sve te fekalne crpne stanice su, što posebno ističem i sa tim se stvarno ponosimo, su u sistemu daljinskog nadzora i upravljanja. Mi trenutno imamo 162 radnika i ja mislim da imamo najmanji broj radnika u Srbiji u odnosu na broj vodomera. Nama je broj radnika manji od 7 na 1000 vodomera. Taj broj radnika se sukcesivno smanjivao svake godine, sada smo došli otprilike do nekog broja koji je već kritičan, tako da ne bi valjalo da se smanjuje, ali zahvaljujući centralnom sistemu nadzora i upravljanja uspeli smo da sve to držimo pod kontrolom uz minimalni broj radnika. Kanalizacije. Pored tih 14 fekalnih crpnih stanica i kanalizacione mreže koju održavamo, naš recipijent, odnosno mesto gde se ispuštaju otpadne vode, je Zapadna Morava. Nemamo postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Ali, grad Čačak je još davnih godina, ja mislim, krenuo među prvima, mi smo još 77. godine rešenjem Skupštine opštine Čačka utvrdili lokaciju za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. 78. godine je prvi put urađen generalni projekat od strane Energoprojekta. I do današnjeg dana je bilo više raznoraznih pokušaja, što sa OTV, sa Watervoli, sa francuskom oko donacija i generalno dokle smo došli na današnji dan. Na današnji dan smo intenzivno krenuli kao grad Čačak, ne samo vodovod, nego naš osnivač. Mi smo bili u projektu koji se zove Program podrške razvoja infrastrukture lokalne samouprave, takozvano skraćeno MISP. I grad Čačak je dobio određenu donaciju, tako da smo je 2012. godine Evropska komisija uputila poziv gradu Čačku da se uključi u taj deo i u cilju ocenjivanja tog predloženog projekta za izgradnju postrojenja za prečišćavanje i sistema prikupljanja kanalizacije u gradu Čačku, delegacija Evropske komisije angažovala je poseban tim konsultanata da izrade studiju izvodljivosti.
Sada vas ja neću zamarati sa kronologijom, ali je bitno da je izrađena ta studija izvodljivosti, da je Republika Srbija u saradnji sa ovom Evropskom komisijom u Beogradu angažovala i eksperte takozvanog Jaspers tima da daju svoje komentare. Generalno, dokle je stigao grad Čačak i vodovod Čačak? Izgrađena je studija izvodljivosti. Tu studiju izvodljivosti završena je i revizija studije koju je radio takozvani Jaspers tim, koji je takođe angažovala Republika Srbije u saradnji sa Evropskom komisijom, i sada se čeka realizacija. Zašto se čeka realizacija? Zato što je to sistem koji treba napraviti da bude održiv. Nije samo problem izgraditi postrojenje, nego je problem kad se izgradi to postrojenje, šta dalje? Zato što kroz izgradnju tog postrojenja mora da se izvrši korekcija cene, jer u toj ceni, vi znate, mora da bude i cena za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, tako da je grad Čačak i vodovo Čačak sada su ušli u tu proceduru da krenu sa realizacijom tog projekta. Red veličine investicija bez rešavanja imovinsko-pravnih odnosa, pristupnog puta i tako dalje je oko 22-23 miliona evra. Znači, nije mala investicija. Grad Čačak i vodovod Čačak nemaju dilemu, treba raditi postrojenje, ali ne želimo da uletimo da to sutra ostane neki spomenik koji neće imati svoju funkciju, bit će izgrađen, uložene velike pare, nego hoćemo da uradimo da stvarno to bude postrojenje za primer drugima. Sam podatak koji vjerojatno vi bolje znate od mene, da to postrojenje nemaju ni Beograd, ni Novi Sad, ni Niš, pokazuju da nije to baš tako lako izgraditi, ali ono što je bitno za Čačak, mi radimo i kvalitet otpadnih voda. Isto sa Zavodom za javno zdravlje, u onom izveštaju koji sam vam malo pre rekao, mi u skladu sa zakonom 12 puta uzorak otpadnih voda na mestu izliva, uzvodno i nizvodno, uzima Zavod za javno zdravlje, i ono što grad Čačak trenutno donekle ima sreće, slobodno mogu da kažem, to je da je nama recipijent, odnosno mesto gde se ispuštaju otpadne vode, reka Zapadna Morava, koja ima toliko ku proticajnu moć i kapacitet da može da se izvrši samo prečišćavanje. Tako da, naravno da se zagađuje Zapadna Morava, ali je ona tolikog kapaciteta da to zagađenje Zapadne Morave nije drastično. I ono što nije dobro, to dobro je po građane, ali nije dobro s druge strane po samo funkcionisanje grada. Nama malo slabije radi industrija zadnjih nekoliko godina, tako da su to pretežno sanitarne otpadne vode i nema toliko zagađenja od industrije. Stav grada je, i koliko ja znam i u budžetu za 2018. godinu, bit će predviđena sredstva da se rade i mini postrojenja za manje podsisteme, kao što su Gornja Trepča, za koju ste vjerojatno čuli, Ovčar Banje i tako dalje, a da se uđe u rešavanje imovinsko-pravnih odnosa i eksproprijacije, vjerojatno sa nekih 255.000 evra u 2018. godinu, i da uđemo u realizaciju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, da to bude dobro pripremljen plan, da se pripreme tarife koje će moći sutra da stvore održiv sistem, jer otprilike je neka procena da uz ovu cenu kanalizacije koju bi trebalo da plaćaju građani i privreda, sigurno ne bi moglo da se isfinansira i u tekući troškovi postrojenja. Javno preduzeće za vodosnabdevanje RZAV Arilje već tri decenije upravlja sistemom koji vodom za piće snabdeva Arilje, Požegu, Lučane, Čačak i Gornji Milanovac. Iako je ova godina bila sušna, nisu presušile slavine korisnika koji se vodom za piće snabdevaju iz fabrike vode RZAV u Arilju. Ovde se dnevno isporučuje 550 litara vode u sekundi. Sistem RZAV snabdeva vodom za piće grad Čačak i opštine Arilje, Požega, Lučani i Gornji Milanovac. Uzimamo vodu iz privremenog vodozahvata Ševelj, koji se nalazi, znači, 2,5 km iznad postrojenja. Prepumpavamo vodu na postrojenje i na postrojenju vršimo filtraciju vode, vršimo doziranje aluminijum sulfata, ozona, polielektrolita, tih nekih hemikalija sa kojima vršimo mehaničko i biološko čišćenje vode za piće, tako da praktično naši korisnici koriste i dobijaju jednu od najkvalitetnijih voda u Republici Srbiji. Voda se posle toga slobodnim padom magistralnim cevodom dužine oko 55 km distribuira do gradova potrošača Arilja, Požega, Lučana, grada Čačka i Gornje Milanovca. Jedino za Gornji Milanovac ta voda mora da se prepumpava.
trenutne količine sa kojima radimo u ovoj godini su oko 550 litara u sekundi, a celo postrojenje je dimenzionisano za 1200 litara u sekundi, s tim što je potrebno da imamo dovoljne količine vode u reci Rzav, što u letnjem periodu vrlo često nije slučaj. Ove godine smo bili na granici jedno 3 mjeseca da uvedemo restrikcije, ali smo preživjeli ovu godinu. Analize koje su rađene tokom poslednjih godina ukazuju na nužnost izgradnje akumulacije svračkova na reci Rzav, jer kapacitet vodozahvata iz koga fabrika za preradu vode u Arilju crpi vodu odavno ne može da podmiri potrebe brojnih korisnika. Izgradnjom brane svračkova koja je počela 2010. godine obezbedit će se dugoročnije snabdevanje tih opština i šireg područja Srbije. Nalazimo se na akumulaciji Arilje na profilu Svračkovo. Ova akumulacija je završna faza praktične izgradnje regionalnog vodosistema Rzav 1, ono što se zove prva faza izgradnje regionalnog sistema. Ona predviđa znači preuzimanje vode iz ove akumulacije i distribuciju do krajnjih korisnika. I ova je akumulacija koja treba da obezbedi 1800 litara u sekundi vode za piće svim svojim korisnicima jednoga dana. Izgradnju ove akumulacije smo počeli 2010. godine izgradnjom pristupnog puta i mosta na reci Rzav i od 2012. godine su krenuli radovi na izgradnji samog tela brane i svih objekata u sklopu same brane akumulacije Arilje na profilu Svračkovo. Praktično, akumulacija je zapremljena 27 miliona metara kubnih vode, od čega aktivna zapremljena je 21 miliona, onih 6 miliona će se zapuniti jednog dana muljem kad se pusti akumulacija u funkciju. Visina samog tela brane ovdje gdje se nalazimo je 60 metara, širina brane je 200 metara i debljina brane u samom dnu je 200 metara. Predviđeno je da ova akumulacija košta 52,5 miliona evra, do sada je u nju uloženo 16,5 miliona evra. 2012. godine je krenula znači izgradnja, 2016. tek dobijamo mnogo bolju podršku od strane Republike Srbije, koja je učesnik u izgradnji ovog objekta sa 91,05%. Prošle godine je bilo planirano da se u izgradnju ove akumulacije uloži 483,5 miliona dinara. Uspeli smo da utrošimo oko 370 miliona dinara. Ove godine je planirano 400 miliona dinara, od čega je bilo planirano oko 370 miliona samih radova na samom telu brane. Biće uloženo do kraja godine oko 320 miliona dinara. Problem je jednim delom u samoj geologiji koja je izuzetno loša. Znači na ovom delu ovdje gdje se sad nalazimo i tu smo zbog pojave klizište praktično jedan deo sezone 2016. poprilično veliki izgubili i ove godine smo isto tu izgubili poprilično dosta. Drugi razlog je sama organizacija izvođača na terenu koja je u ovoj godini bila poprilično loša. Trenutno ove godine što se gradi od objekata, znači u toku izgradnja optočnog tunela. Optočni tunel je dužine 250 metara i kada se završi jednoga dana, njegov prečnik će biti 9 metara. Drugi objekat koji se pravi je prelivni šaht ovdje koji se nalazi pored nas. Znači to je šaht kroz koji će sva ona količina vode, viša količina vode koja će biti iznad maksimalne kote na brani će prelivati i kroz optočni tunel će ta voda dalje ići u korito reke Rzav. To su najznačajniji objekti koji se trenutno rade, znači od 250 metara optočnog tunela urađeno je 150 metara. Nadamo se do kraja godine da će se završiti izgradnja znači ovog optočnog tunela, ta gornja polovina u stvari optočnog tunela. Ona kad se završi onda se kreće da se radi donja polovina. Tako da se nadamo da krajem 2018. možda početkom 2019. godine bude izvršeno i znači usmjerenje reke Rzav kroz optočni tunel kako bi se otvorila mogućnost da se radi samo telo brane, da se nasipa sama brana. Osnovni vodozahvat za Užički vodovod je akumulacija Vruci. Međutim, sa pojavom algi koje su se pojavile 2013. godine, prešlo se na rezervni alternativni vodozahvat Sušičko Vrelo. Da čujemo da li ima dovoljno vode u Užicu i kakvog je kvaliteta. Pa kvalitet vode koju mi prerađujemo i isporučujemo građanima je dobro kvaliteta, što potvrđuju sve analize Zavoda za javno zdravlje. Znači, celo ovo leto i jesen u uslovima suše mi smo imali dovoljne količine vode da isporučujemo građanima. Jeste bilo otežano to sve, ali definitivno građani nisu trpili probleme zbog toga. Što se tiče kvaliteta koju isporučujemo, znači, mi to kontrolišemo u Zavodu za javno zdravlje svu vodu i sedmično uzimamo 8 uzoraka slučajno odabranih i Zavod to ispituje i proverava. Znači sve analize koje su do sada rađene u zadnjih 3 godine su pokazali da je voda dobro kvaliteta i da je u svim propisanim parametrima koje preporučuje pravilnik o kvalitetu vode.
Odakle se snabdevate vodom i da li je ima dovoljno? Pa, osnovni vodozahvat za užički vodovod jeste akumulacija Vruci, međutim sa pojavom algi koji se pojavile negde 2013. godine, prešlo se na rezervni vodozahvat, alternativni vodozahvat Sušičko vrelo. To je jedno, da kažem, vrelo i sama reč kaže Sušičko, znači da u uslovima suše zna da izdašnost dosta smanji. Tako da mi imamo pored njega još nekoliko alternativnih izvorišta. Imamo bunare u Turici, imamo fabriku u mini fabriku i vodozahvat u Potočanju i imamo vodozahvat na Vrelima. Znači, sa ta četiri izvorišta mi snabdevamo grad dovoljno količinom vode. Koliko je to litara u sekundi i da li je to dovoljno za grad? Pa neka optimalna količina vode koju bi trebali da dobijamo sa sušice da bi bilo dovoljno vode za grad je negde oko 250 litara trenutno, mada u letnjem periodu ta potrošnja je značajno veća, tako da je potrebno i preko 300 litara, jer dosta vode isporučujemo u okolna sela gde je velika potrošnja u uslovima kada je suša, jer ljudi koriste vodu za zalevanje poljoprivrednih svojih kultura, vrtova, malinjaka, tako da to je zbilja velika potrošnja u tom delu. Kao i mnogi drugi gradovi u Srbiji, Užice nema sistem za prečišćavanje otpadnih voda. Kao i u slučaju ostalih reka u slivu Zapadne Morave i kada je Đetinje u pitanju, najveće zagađivače predstavljaju velika naselja Užice, Sevojno, Požega i industrijski pogoni smešteni na obalama ili priobalju reke. Pa gradu, kao što je Užice, svakako da treba sistem za prečišćavanje otpadnih voda. Sada, što se tiče toga, mi smo bili u programu KfW banke zajedno sa Kruševcom i Vranjem, gde smo imali obezbeđenu donaciju od nekih 15 miliona eura da rešimo problem za prečišćavanje otpadnih voda. Iz razno raznih razloga se nije uspelo u toj nameri. Jednostavno, bilo je dosta problema koji nisu mogli da se prevaziđu da bi to moglo da se ostvari ta investicija. Tako da trenutno grad nema sistem za prečišćavanje otpadnih voda. Industrije u Užicu je nekada bilo puno, ali trenutno, nažalost, jedino što rade uspešno su od ovih većih, da kažem, Prvi Partizan namjenska proizvodnja, valjonica bakra i valjonica aluminijuma, i oni definitivno nisu zagađivači. Osnovni zagađivači su domaćinstva koja kroz, da kažem, kanalizaciju zagađuju reku Đetinje. Nakon 30 i više godina Užice će dobiti novu fabriku vode kojom će se stvoriti uslovi za konačno rešavanje problema vodosnabdevanja 70.000 žitelja ovog grada. Mi smo ovu fabriku imali od 80. godina i ona je tadašnji kvalitet vode sa akumulacije Vruci mogla uspešno da prerađuje. Međutim, nebrigom i nemarom oko akumulacije došlo se do njenog zagađenja i do pojave cijanobakterija u toj akumulaciji kojih ima i dan danas. E sad, tehnologija na toj fabrici koja je bila, nije mogla tu vodu da preradi. Onda se javila potreba hitno da se pređe na alternativno izvorište, što je urađeno, i kao trajno rešenje problema jeste izgradnja i rekonstrukcija i dogradnja faktički nove fabrike koja će moći da preradi tu vodu sa akumulacije. Ovde u ovoj fazi izgradnje radimo novu tehnologiju dezinfekcije vode ozonom i značajno poboljšavamo liniju bistrenja. Tako da, što se tiče toga, imat ćemo značajno bolju i jaču tehnologiju koja će moći da se koristi u kasnijoj preradi vode sa akumulacije Vruci. Onda postojeća fabrika je kompletno rekonstruisana i u planu je da se i ono što trenutno nije rekonstruisano, da se i to rekonstruiše. I kroz drugu fazu, ovde upravo na ovom mestu, će biti izgrađen još jedan novi objekat filteri sa aktivnim ugljem. Znači, sa filterima, sa aktivnim ugljem, fabrika će biti zaokružena kao jedna celina tehnološka i ona će uspešno moći da preradi vodu sa akumulacije. To je neko strateško opredeljenje da se vratimo na akumulaciju Vruci i da imamo sa te akumulacije dovoljnu količinu vode i za nas, a i za sve druge kojima je potrebna. Pored ovde, ova dva objekta što smo videli, znači bloka za ozon i blok za bistrenje, flokulaciju, urađena je i nova taložnica laguna za tehnološke otpadne vode. Znači, tu će se prečišćavati tehnološke vode i mi ćemo faktički iz te lagune ispuštati u reku Đetinju čistu vodu. I uloga je da, znači, dobijemo kvalitet vode koji zadovoljava da se može ispustiti u reku.
reke, da li su zagađene u vašem kraju ili se još uvek čuvaju? Pa sad, industrijski nisu puno zagađene. Jedino što zagađenja dolaze, da kažem, iz kanalizacije. To je ovde konkretno kod nas slučaj. Sad, da kažem, sreća u nesreći je ta što ta industrija nije aktivna i nema tu mnogo industrije, a ova industrija koja radi, ona faktički ima svoje sisteme za prečišćavanje vode i oni ne zagađuju. Ako kažem, što se tiče perspektiva nekih, ako se bude industrija razvijala i ako se bude vodilo računa da industrija prečišća otpadne vode, nadamo se da će stanje se popraviti sa izradom novog postrojenja koje mora se raditi, ali to postrojenje će najvjerovatnije morati finansirati grad i vodovod, jer jednostavno gubitak te donacije od KfV-a nam je jedna velika negativna referenca, tako kako ćemo to prevazići, zbilja ne znam, ali za sada se još ne vidi neki nagoveštaj rješavanja tog problema. Kanalizaciona mreža, da li je regulisana Užicu? Pa kroz taj projekat prečišćavanja otpadnih voda i te donacije bilo je i dobrim delom opredeljena sredstva da se reši kanalizacioni sistem. Sada funkcioniše u dobroj meri, nema tu puno nekih septičkih jama koje bi mogle, da kažem, zagađivati neke manje vodotokove i dvorišta, ali kanalizacija je u pojedinim delovima u dosta lošem stanju i sad mi sa pozicija vodovoda i grada one najugroženije deonice rekonstruišemo i dovodimo u neko prihvatljivo i normalno stanje, da kažem. A što se tiče same te kanalizacije i cevovoda, dugi niz godina unazad, pa faktički već i od začetka organizovanog snabdevanja Užica vodom, nije se nešto puno ulagalo u obnavljanje bilo vodovodne, bilo kanalizacione mreže. Tako da mi sada trenutno imamo i nekih cevovoda koji su do te mere ugroženi da su potrebne hitne rekonstrukcije. Imamo projekte, imamo sve to, ali ogromna sredstva su potrebna da se to sve dovede u red. Recimo, cevovod visoke zone koji nam velike probleme pravi, azbest FI 400, njegova rekonstrukcija zahteva investiciju od nekih 160 miliona. Onda imamo isto u mnogo lošem stanju cevovod za Sevojno, FI 450 čelik. On je faktički cevovod kome je sanacija neophodna u najskorije vrijeme i ta investicija je nekih 100 miliona dinara. To samo ta dva cevovoda, da kažem, ključna i sa najvećim izdacima da se oni rekonstruišu, mada u gradu imamo negde oko 50 km azbestnih cevi. Znači, to je neophodna zamena i za tu investiciju, po nekim procenama, potrebno je nekih 6-7 miliona eura da se sve to dovede u red kako treba. Kada bude završena nova fabrika vode, biće omogućeno da se ponovo za vodosnabdevanje koristi akumulacija Vruci. Tada bi se grad sa Sušičkog Vrela vratio na vodosnabdevanje sa Vrutaka.